Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Danas je u Beogradu Nacionalna služba za zapošljavanje dodelila zahvalnice institucijama i pojedincima koji su pomogli u rešavanju smanjenja nezaposlenosti u ovoj godini. Među dobitnicima je i predsednik opštine Stara Pazova, Đorđe Radinović. Od sutra 14. do 29. decembra na snazi će biti obustava saobraćaja zbog urgentnog održavanja državnog puta 2A reda broj 127 na deonici Stara Pazova – Stari Banovci, alternativni putni pravac ulica Milenka Pevca, Pere Čodanovića i opštinski put Nova Pazova – Stari Banovci. Radovi će biti obezbeđeni adekvatnom saobraćenom signalizacijom i opremom. Obustava rada u Pošti Srbije biće prekinuta jer su predstavnici radnika Pošte i vlade Srbije postigli dogovor kasno sinoć. Kako nezvanično saznajemo, kazne će biti povučene, to jest niko od radnika neće biti suspendovan i neće biti ni opomena. Radnici sa najmanjim primanjima trebalo bi da dobiju najveće povećanje plate. Deo radnika Pošte obustavio je rad pre 9 dana zahtevajući plate u rangu republičkog proseka. Ministarka za saobraćaj i infrastrukturu Zorana Mihajlović potpisala je sporazum sa Bosnom i Hercegovinom o autoputu Beograd-Sarajevo. Ugovor je u ime Saveta ministara Bosne i Hercegovine potpisao Saša Dalipagić, zamenik ministra komunikacija i prometa. Potpisivanju je prisustvovala i ambasadorka Bosne i Hercegovine u Srbiji, Aida Smajić. Autoput Beograd-Sarajevo gradiće se kao prstan u dva pravca, Kuzmin-Sremska Rača-Bjeljina i Požega-Kotroman. Deonica Sremska Rača-Kuzmin duga je oko 18 km, a trasa Požega-Užice-Kotroman oko 60 km. Vrednost izgradnje ove deonice na teritoriji Srbije oko 1,5 milijarde evra, od čega je oko 220 miliona evra vrednost deonice Sremska Rača-Kuzmin, a oko 830 miliona evra deonica Požega-Kotroman. Predsednik Republičke izborne komisije Vladimir Dimitrijević izjavio je danas da je počela obuka 500 instruktora koji će sprovesti kompletnu obuku stalnog sastava biračkih odbora koji učestvuju u izbornom procesu. Nacionalna konferencija na temu porodični smeštaj za odrasle i starije lice i lica sa mentalnim smetnjama i invaliditetom u organizaciji Staropazovačkog centra za socijalni rad održala se danas u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. U okviru konferencije govorilo se o iskustvima Staropazovačkog centra za socijalni rad kada je ova vrsta usluge u pitanju, o normativnim okvirima za pružanje ove usluge, o aktuelnostima i potrebama korisnika i pružalaca, kao i o mogućnostima za unapređenje usluge porodičnog smeštaja. Unapređenje usluge porodičnog smeštaja u opštini Stara Pazova i formiranje prihvatilišta za urgentni smeštaj korisnika na teritoriji Srema, cilj je projekta Živimo pod istim krovom, koji je od juna do decembra realizovao Staropazovački centar za socijalni rad pod pokroviteljstvom resornog sekretarijata. U Staroj Pazovi je u toku 8. po redu kamp Diabetes Lideri Srbije i ove godine kamp okuplja predavače i edukatore sa neprocenjivim znanjem i iskustvom na polju diabetesa. U radu kampa učestvuju oni koji žele da unaprede svoje znanje na polju diabetesa i postanu mladi ambasadori u svojoj sredini. Sva predavanja i radionice su namenjene usavršavanju znanja, veština i razmeni iskustava ovih mladih ljudi, a glavni cilj jeste sveobuhvatna edukacija. Kamp se sprovodi prema programu Međunarodne diabetes federacije IDF i trajeće do 15. decembra. Odbojkašice Jedinstva sutra u Staroj Pazovi dočekuju ekipu Partizana u 11. kolu Superligi. Jedinstvo je na deobi prvog mesta sa 9 pobjeda i jednim porazom, dok su odbojkašice Partizana poslednje na tabeli. Utakmica se igra u hali u ulici Branka Radičevića od 19 časova. Za vikend nas očekuje oblačno vreme, najniža temperatura minus 1, maksimalna dnevna do 9 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji, prijatno.